Izbori 2020. Izborna hronika. U Tuzli je danas održan centralni skup političke organizacije Narod i pravda na kojem se obratio Jelmedin Konaković, predsjednik ove stranke. Konaković je istaknuo da je ova stranka na Tuzlanskom kantonu ponudila liste za 6 općinskih i gradskih vijeća, da imaju kandidata za načelnika općine Kalesija. Očekujemo da budemo naravno parlamentarni u svim ovim opštinama. Očekujemo da naš kandidat u Kalesiji, Suad Beštić, pobjedi u trci za kandidata za načelnika. Navijamo iza kandidata u Srebreniku Nihada Omerovića, prema kojem gajimo zaista velike simpatije. I ubijeđeni smo da će Narod i pravda biti vrlo bitan politički faktor u kreiranju svih budućih odluka u opštinama i gradovima u kojima se mi takmičimo i naravno napraviti pripremu da 2022. doživimo punu ekspanziju, da i u kantonalnom i na federalnom nivou, državnom posebno, imamo predstavnike iz ove izborne jedinice koji će sa imenom Naroda i pravde krenuti u jednu drugačiju političku borbu. Izan Hajdarević, predsjednik kantonalnog odbora Naroda i pravde Tuzlanskog kantona, istaknuo je da na njihovim listama dominiraju mladi, obrazovani i etični ljudi. Pozvao je glasače da izađu na izbore i biraju kandidate NIP-a, jer su njihovi ciljevi jasni. Kao broj jedan, borba protiv korupcije. Dakle, ukoliko ustrajemo u tom pogledu, mi ćemo zasigurno riješiti mnoga druga pitanja. Druga stvar jeste, glasat će za mlade ljude, jer mladi ljudi daju neku nadu da se može nešto u narednom periodu uraditi u našim lokalnim zajednicama i u našoj državi. Iz Naroda i pravde kažu da na lokalne izbore u Bosni i Hercegovini izlaze u 41. lokalnoj zajednici, te da imaju 19 kandidata za načelnike, od kojih je 7 koalicionih i 12 kandidata Naroda i pravde Bosne i Hercegovine. Izbori 2020. Izborna hronika. Ne tako davno u institucijama Sjedinjenih Američkih Država jedan čovjek se borio za slobodnu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Tada je njegova borba bila ruka spasa narodu naše zemlje. Taj dokazani prijatelj Bosne i Hercegovine zove se Joseph Biden Jr. i novi je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država. Poštovani predsjedniče Biden, čestitamo vam na pobjedi za vođu najvećeg slobodnog tržišta na svijetu. Vaša pobjeda je uzor za sve nas ostale. Moramo biti ujedinjeni i čuvari slobode za koje smo se izborili. Istovremeno čestitamo gospođi Kamala Harris na pobjedi za potpredsjednicu, čija je pobjeda simbol da se ustaljeni izbori mogu mijenjati voljom građana, poručuje Mirne Sajanović, predsjednik Bosanske stranke. Tuzla je 2. oktobra 1943. godine bila najveći oslobođeni grad u porobljenoj Evropi, a 1992. 1995. ponovo je bila na meti i oslobođena je kada su Tuzlaci na vatru uzvratili vatrom antifašističkog otpora. I danas se Tuzla, kao i čitava Bosna i Hercegovina, bori na putu uspostave vladavine prava i demokratskih načela. Ova borba za slobodu ne smije stati, a kao što je to ovih dana pokazao i američki narod, mi građani moramo birati sposobne lidere kako bi ostvarili naše slobode, ističe između ostalog Kenan Gutić, mladi kandidat Bosanske stranke za predstojeće izbore. Izbori 2020. Izborna hronika.